12. memorijal Jovan Đuran i otvoreno prvenstvo Vojvodine u vožnji zaprega kroz Čunjeve održani su u nedelju 2. jula u Somboru. Memorijal se održava u čast poznatog somborskog saračkog majstora Jovana Đurana, iz čije radionice oprema za konje stigla čak i do dvora britanske kraljice Elizabete II. Pred samo otvaranje predstavila se dečja grupa Plesić iz plesnog kluba Ravangrad Dance. Nakon toga je usledio defile učesnika takmičenja. Organizator je pozdravio takmičare i publiku, a otvaranju je prisustvovao i pomoćnik pokrajinskog sekretara za turizam i regionalno privrednu saradnju. Manifestacija koja je 12. put po redu ovde zaista je i do sada kao i u budućem periodu nešto što je i prepoznato i bit će prepoznato kako od strane i Sekretarijata za turizam, a tako i od strane Sekretarijata za poljoprivredu i verujte i nadamo se da ćemo i u narednom periodu imati još puno ovakvih takmičenja, da ćemo podržavati ovakve manifestacije i da ćemo se skupiti ovde u ovakvom a i još u većem broju. Čast da otvori manifestaciju pripala je gradonačelnici grada Sombora. Svakako da mi je izuzetna čast i zadovoljstvo što je meni pripala prilika da otvorim 12. memorijalni turnir Jovan Đuran. Pre svega iz razloga što ovaj turnir, kao i same fijakerijade koje se organizuju na teritoriji grada Sombora, čuvaju tradiciju i kulturno nasleđe, izuzetno bogato kulturno nasleđe našeg grada. Isto tako, s obzirom da utiču na razvoj konjarstva i konjičkog sporta, u kome vidimo veliki potencijal kada je u pitanju naš grad, ali svakako ovaj memorijal čuva i uspomenu na čoveka koji je ono što je radio, radio na najbolji mogući način i na svetskom nivou. Prijavljena su 44 takmičara iz cele Srbije. Takmičenje za pehar memorijala Jovan Đuran održava se u kategorijama seniori, juniori i deca u vožnji dvoprega kroz Čunjeve, kao i prvenstvo Vojvodine koje ima i dodatnu disciplinu za seniore, vožnju četvoroprega. Pred publikom je bila izložena i replika kočije kraljice Elizabete II. Izrađena u radionici majstora Slepčeva iz Čeneja. Na otvorenom prvenstvu Vojvodine u vožnji dvoprega u kategoriji seniora najbolji je bio Aleksandar Vukoje iz Renjanina, kod juniora Vojislav Livada takođe iz Renjanina, kod deca Aleksa Aperlić koji vozi za Zrenjanin, dok je u vožnji četvoroprega najbolji bio Dragan Trnjakov iz Zrenjanina. Na memorijalu Jovan Đuran u kategoriji seniora najbolje je vozio Ljubomir Trnjakov Zrenjanin, kod juniora Nikola Cvjetićanin iz Novog Sada, a kod dece ponovo Aleksa Aperlić.